Šipak je jedan od najbogatijih izvora vitamina C, a pored toga sadrži vitamin A, vitamin K, gvožđe, kalcijum, karoten, mangan i drugo. Može se konzumirati sirov u vidu džema ili čaja. Šipak posjeduje snažna antioksidansna svojstva, pospešuje sintezu kolagena zbog visokog sadržaja vitamina C koji učestvuje u njegovoj sintezi, a također jača imunni sistem. Čaj je veoma pogodan kod prehlada, bola u grlu, za jačanje pluća i generalno za podizanje imuniteta. Pored toga je odličan protiv osteoporoze, reumatoidnog artritisa, također je dobar i za čišćenje mokraće bešike i bubrega jer ima diuretična svojstva. A čaj je veoma prijatnog ukusa i možete u njemu uživati tokom cijelog dana.